Pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Predstavnici humanitarne organizacije Spirit of America tokom svoje nedavne posete Trsteniku obišli su Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama opštine Trstenik, gde su donirali materijal za rad i radnu terapiju korisnicima udruženja. Ovom prilikom predstavnici organizacije susreli su se i sa članovima udruženja ratnih vojnih invalida i donirali kompjuter. Humanitarna organizacija Spirit of America je neprofitna nevladina organizacija koja već više godina obezbeđuje pomoć i neophodnu opremu u različitim udruženjima širom Srbije. Ovo je bila druga po redu poseta našem gradu tokom koje su prvo obišli korisnike udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama opštine Trstenik, gde su donirali materijal za rad i radnu terapiju korisnicima udruženja. Spirit of America je organizacija koja se pojavila u našem prostoru pre oko 2 meseca i mi smo njima izneli koje su to teškoće sa kojim se mi suočavamo u svakodnevnom našem radu. Jedna od njih je i to što naši korisnici u okviru radne terapije prave neke proizvode, izvesne od keramike, magnetiće, tkaju šalove, za koje mi u ovoj našoj sredini, malo lokalnoj zajednici gde živimo, nemamo plasman. I onda njihov direktor Jones se dosetio da bi oni mogli nama da naprave neku sponu, da budu između nas i nekih ljudi gde bi mogli mi da plasiramo te naše proizvode. Danas su nas oni ponovo posetili, doneli su našoj deci jedan deo materijala koji mi koristimo u bojanju keramike, koji je inače jako skup. I nama u okviru naše budžeta zaista to predstavlja veliku teškoću i nadam se da će ta naša saradnja da se produbi i u buduće i da će nam naravno olakšati rad na prvo mesto našoj deci, a i napraviti neka sredstva sa kojim možemo nešto da uložimo u neke druge stvari koje ćemo praviti. Organizacija Spirit of America je došla pre 4 meseca prvi put u Trstenik. Mi smo došli da vidimo kako možemo da pomognemo lokalnoj zajednici, kako možemo da pomognemo ovoj jedinoj organizaciji. Ovog puta doneli smo jedan mali poklon za organizaciju, ali drago nam je da vidimo decu ovde, da vidimo ove zaposlene koji rade sa njima. Ovom prilikom predstavnici organizacije u zgradi opštine Trstenik susreli su se i sa članovima Udruženja ratnih vojnih invalida iz Trstenika i udruženju donirali kompjuter. Sada smo jedino imali pomoć od opštine Trstenik. Ova američka nevladina organizacija je naš prvi donator, tako da nadamo se da će u budućnosti sa nizom ideja uspeti da realizujemo projekte u budućnosti. Predsednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić zahvalio se gostima na donacijama koje su pružili. Na osnovu sastanka od prošlog puta i iskazanih potreba, oni su za sada poklonili određene donacije, donirali su određena sredstva i u vidu računara i još određenih stvari u MNRO-u, tako da je ovo početak, da kažemo, samo saradnje. Njihov cilj je da saradnje bude u kontinuitetu, da sva prikupljena sredstva iz takvih nekih akcija i donacija plasiraju dalje našim udruženjima, kojima je to preko potrebno, kojima naravno uvek i treba pomoći. Mi kao opština smo nekako spojili, konektovali sva ta naša udruženja i humanitarnu organizaciju u želji da njihov rad još više unapredimo i da im pomognemo i nadamo se, kažem opet, da će saradnja trajiti, da je ovo tek početak. Predstavnici humanitarne organizacije Spirit of America, koja radi u Srbiji, u periodu od decembra do maja ove godine sproveli su više od 70 humanitarnih projekata. Pomoć koju su dobila naša dva udruženja nastavak su onoga što čine, u želji da pored pomoći šire i duh prijateljstva i dobrih odnosa. Iz opštinske kancelarije za saradnju sa APR-om upozoravaju odgovorne u preduzećima i preduzetnike u opštini Trstenik da je po zakonu o privrednim društvima rok za registraciju adrese za prijem elektronske pošte 1. oktobar tekuće godine. Do ovog datuma registracija je besplatna. Preduzetnici koji imaju radnje ovu prijavu mogu da predaju preko opštinske kancelarije u opštini Trstenik, dok privredna društva prijavu podnose sama ili preko najbliže organizacione jedinice APR-a u Kraljevu.
Povodom uspešnog završetka školske 2018-2019. godine u prostoru Srednje škole Ušće, Beograd, odeljenje u Trsteniku, najuspešnijim učenicima uručene diplome i knjige. Kraj školske godine uvek je svečan i lep, naročito kada se uručuju diplome i knjige onima koji su postigli najbolje rezultate tokom školske godine. Tako je ovih dana bilo i u Srednjoj školi Ušće, Beograd, odeljenju koje funkcioniše u našem gradu. Na završnoj svečanosti prisustvovali su brojni gosti, roditelji, učenici ove škole. Prisutna je ovom prilikom pozdravio osnivač integrisanog sistema, profesor dr. Života Radosavljević, navodeći da je Srednja škola Ušće jedinstvena ustanova gde je na najbolji mogući način uspostavljena veza između značajnog pedagoškog iskustva i mladosti. Naš sistem ima 2200 studenata u predškolskoj ustanovi 60 polaznika, u osnovnoj školi 90 i u srednjoj školi 62-3 učenika. Znači, to je sistem sa preko 2300-2400 studenata učenika i ono što je od izuzetne važnosti, to je da smo uspešno okončali ovu godinu, pre svega kad je u pitanju uspeh studenata i učenika, ali isto tako i kad su u pitanju finansijski pokazatelji koji su na nivou celog sistema zadovoljavajući, da tako kažem. Ono što smo uradili ove godine potvrdilo je našu ideju da ima potencijala i u Trsteniku kao opštini, kao mesto koje je poznato po industrijskom potencijalu i kompleksu koji je ranije postojao, ali vremena se menjaju i moramo se okrenuti novim tehnologijama, novim organizacijalnim konceptima itd. I mislim da je dobra ideja bila što smo osnovali odeljenje srednje škole Ušće u Trsteniku. Pre svega, u prvoj godini smo zapravo imali 6-7 učenika, u drugoj godini 26. Mi već danas imamo u predupisnom roku preko u Beogradu i Trsteniku preko 40 učenika. Znači, taj broj se drastično povećava. Ono što je takođe bitno, to je da naši učenici ostvaruju zapažene rezultate na opštinskim, republičkim takmičenjima, pa i kad su u pitanju takmičenja na nivou republike, naročito sportaši u Beogradu koji imaju zavidne rezultate učešćem u fudbalskim, košarkaškim i drugim sportovima. I to je veoma važno i sve ćemo veći akcenat davati na taj aspekt obrazovnog procesa, jer sigurno da se kroz sport, kroz rekreacije, kroz druženja i tako dalje ljudi najbolje sporazumevaju, a to je po svemu sudeći i uslov da se bolje i upoznaju. Diplome najboljim učenicima uručio je direktor škole Aleksandar Grujičić, a od 14 odličnih đaka iz dve generacije ove škole, među najuspešnijima je Sara Stojanović. Želeo bih da kažem da sam ja jako zadovoljna ovom školom i da sam zadovoljna nastavom kao i profesorima. Da je ono što je najvažnije što izdvaja ovu školu od ostalih državnih škola, to je uzajemno poštovanje između profesora i njihovih učenika. Nastava je jako zanimljiva, a uglavnom se radi preko prezentacija i dosta može da se nauči. Ova lepa svečanost obogaćena je i kulturno-umetničkim programom u kome su učestvovali mališani osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Topanje i Andrej Paunović, učenik osnovne muzičke škole Kornelije Stanković iz Trstenika.
Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ponovio je da mu je žao što nema sastanka u Parizu, istakao da je Priština shvatila da se nama žuri u ekonomskom napretku i da može da nas ometa na taj način što će da nas ucenjuje i tako iznuđuje odlaganje postizanja rešenja. Zato, kako kaže Aleksandar Vučić, od nas samo traže priznanje, a da ništa ne nude, zbog čega se rešavanje kosovskog pitanja samo odlaže kako bi nas usporili u razvoju. Američka vlada neće voditi proces između Beograda i Prištine, to je posao za Evropsku uniju, ali ćemo biti tamo da pomognemo koliko možemo, izjavio je u intervju Fonetu ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji, Kyle Scott. Podsjeća da je Kosovo za Sjedinjene američke države nezavisna zemlja. Kyle Scott je poručio da je ovo dobro vreme za pregovore kako bi se došlo do kompromisa i normalizacije odnosa dve strane. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će pre kraja godine biti pokrenut novi i do sada najveći investicioni ciklus u zemlji, vredan između 5 i 10 milijardi evra za razvoj i napredak Srbije. Aleksandar Vučić je dodao da će taj investicioni ciklus biti završen za 4 ili 5 godina i da će podrazumevati projekte za razvoj cele Srbije. Našem sugrađaninu Ivanu Vukčeviću nakon brojnih analiza koje su pokazivale da je sa njegovim zdravljem sve u redu, a nakon kojih se ipak osjećao sve lošije, nedavno je na klinici u Minhenu dijagnostikovan karcinom pankreasa. Ivanu predstoji duga i teška borba sa ovom opakom bolešću. Jedina nada da u toj borbi uspe su terapije koje će primati u jednoj beogradskoj klinici. Uz tu terapiju potreban je još jedan lek koji će tumor držati pod kontrolom i sprečiti da raste i širi se. Troškovi lečenja su veoma veliki za porodicu, kao i želja da se izleči i ponovo bude sa njima. Pozivaju se ljudi dobre volje da u skladu sa svojim mogućnostima pomognu u prikupljanju finansijskih sredstava i uplate sredstva na Ivanov lični račun. Broj 160-53001-000-711-10-78. Moguća je uplata i kriptovalutama. Pomozimo Ivanu da pobedi ovu najvažniju bitku. Javno komunalno stambeno preduzeće Komstan na osnovu izveštaja i datog mišljenja stručnih službi Zavoda za javno zdravlje Kruševac obaveštava građane koji su bili na režimu snabdevanja tehničkom vodom sa izvorišta Prnjavor da istu mogu koristiti za piće i pripremanje hrane. Aktiv žena penzionerki pri Crvenom krstu Trstenik organizuje svoje tradicionalno druženje utorak 25. jula sa početkom u 18 sati u restoranu Klub. Pozivaju se svi penzioneri i penzionerke da im se pridruže i učestvuju u ovom lepom tradicionalnom druženju. Povodom objave u pojedinim medijima u cilju tačnog informisanja javnosti, javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava građane. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije stiglo je saopštenje za građane povodom objava u pojedinim medijima, a u cilju tačnog informisanja javnosti. Zatvaranjem sistema naplate putarine na autoputu E75 deonica Doljevac-Preševo nije ugrožena bezbednost učesnika u saobraćaju jer su radovi obeleženi adekvatnom privremenom saobraćajnom signalizacijom. Informacija o početku radova i izmenama režima saobraćaja na petljama Doljevac-Selo-Brestovac, Leskovac centar i Bujanovac sever upućena je svim medijima kroz zvanično saopštenje, objavljena na zvaničnoj internet prezentaciji javnog preduzeća Putevi Srbije, na društvenim stranicama preduzeća, kao i na aplikaciji za mobilne telefone Putevi Srbije. Naglašavamo da učesnici u saobraćaju ni u jednom slučaju ne povećavaju dužinu putovanja za 20 do 30 km kako su preneli određeni mediji. Svi učesnici u saobraćaju koji se kreću u smeru od Niša ka Leskovcu i žele da se isključe na petlji Leskovac centar, isključit će se na prethodnoj petlji Leskovac sever, dok će se oni koji se kreću iz smera Preševa i žele da izađu na istoj petlji, isključiti na naplatnoj stanici Grdelica.
Vozači koji žele da se isključe sa autoputa na petlji Bujanovac sever, a kreću se iz smera Niša, isključit će se na naplatnoj stanici Vranje, dok se oni koji idu iz smera Preševa isključuju na naplatnoj stanici Bujanovac jug. Učesnici u saobraćaju koji se kreću iz smera Beograda i idu prema Doljevcu, Brestovcu, Gadžinom Hanu i Bojniku isključivaće se na petlji Niš-Jug. Saobraćaj iz smera Preševa ka Doljevcu, Brestovcu, Gadžinom Hanu i Bojniku odvijeće se preko petlje Niš-Jug ili Leskovac-Sever. Navedeno kretanje vozila van autoputa neće značajno uticati na dužinu pređenog puta. Učesnici u saobraćaju će se nakon isključenja sa autoputa kretati magistralnim, odnosno lokalnim putevima. Za ovaj deo puta nije im obračunata niti naplaćena putarina. Napominjemo da naplata putarine u zatvorenom sistemu predstavlja naplatu po pređenom kilometru autoputa. 1. jula 2019. naplatne stanice Brestovac i Leskovac jug bit će otvorene za saobraćaj, kaže se u saopštenju javnog preduzeća Putevi Srbije. Momčilo Đurić iz Prnjavora, 1945. godište, nestao u subotu. Poslednji put viđen u subotu u Trsteniku u ulici Živadina Apostolovića u blizini Doma zdravlja. Mole se građani da jave najbližoj policijskoj stanici ukoliko ga primete. Jugoprevoz Kruševac obaveštava da se u periodu od 24. juna do 2. septembra ukidaju sledeći đački polasci autobusa. Trstenik Gornja Crnišava u 6.40 i 13.20, Trstenik Jasikovica u 6.30 i 13.20, Trstenik Okruglica Punoševići u 6.40 i 13.20, Trstenik Ruišnik Mijelovac u 6.30 i 11.30, Trstenik Orlovac u 6.30 i 13.10, Trstenik Donji Dubić Planinica u 6.25 i u 11.30, Trstenik Selište Selo u 12.30 i 13.20, Trstenik Ugljarevo Stubal u 6.40 i u 11.30, Trstenik Stublice u 11 sati, Trstenik Odžaci u 19.30, Trstenik Bogdanje u 19.30, Polazak Trstenik Velika Drenova u 18 časova ide do Poljne. Polazak Trstenik Golubovac Gornja Omašnica Gornja Crnišava u 11 sati se ukida, a uvodi se novi polazak autobusa u 13 sati i 5 minuta. Kružni polazak Trstenik Veluće Bučje Jasikovica Trstenik u 11 sati se ukida, a uvodi se novi polazak autobusa u 13 sati i 10 minuta. Svi učenici osnovnih i srednjih škola opštine Trstenik koji imaju mesečnu kartu Jugoprevoza iz Kruševca mogu kupiti mesečne karte za jul i avgust sa popustom od 50%. Elektrodistribucija obaveštava potrošače da će u ponedeljak 24. juna bez električne energije biti Poljna u vremenu od 8.30 do 14.30 trafostanica broj 3. Stari Trstenik u vremenu od 8.30 do 9.30 trafostanica broj 3 prema magistrali. Donji Ribnik u vremenu od 10 do 11 sati trafostanica broj 2 deo prema Trsteniku. Velika Drenova u vremenu od 13 do 14 sati trafostanica broj 5 deo prema Jugopetrolu. Poljna u vremenu od 14 do 15 sati trafostanica broj 5 deo prema centru. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac Pogon Trstenik na broj 711363 ili na sajtu www.elektrosrbija.rs. Na redu su i sportske informacije. Naš grad ovih dana domaćin je ženske pionirske odbojkaške reprezentacije Srbije. Naša ekipa posetila je jedan od treninga koji se sprovodi u okviru posljednjih priprema pred Evropsko prvenstvo koje će biti održano od 13. do 21. jula u Italiji i Hrvatskoj.
16 devojaka iz reprezentacije zajedno sa glavnim trenerom Željkom Šćepanovićem i direktorkom mlađih selekcija reprezentacije Srbije Biljanom Mihajlović boravi u novootvorenom domu učenika, a svoje treninge u sklopu završnih priprema pred veliko evropsko prvenstvo u julu mesecu svakodnevno sprovodi u Trsteničkoj hali sportova. Trstenik nije nepoznat što se odbojke tiče. Evo imamo i reprezentativku na pragu seniorske ekipe, debitovala je Bojana Gočanin iz Novog Sela. Tako da mi sarađujemo godinama s Trstenikom i rešili smo da odlazimo u manje sredine da promovišemo. Naravno, potrebni su osnovni uslovi koje ovdje imamo zaista. Što se tiče naše reprezentacije pionirske, trener mi je malo pre rekao da očekuje dobar plasman na ovom evropskom prvenstvu koje predstoji. Šta vi kažete ovako, imaju li ove devojke šansu? Pa, znate kako, mi smo obišli 16 gradova, 600 devojčica istestirali, ovo je najbolje što Srbija ima. Znači njih 16 plasirale su na evropsko prvenstvo, bile su druge na Balkanijadi, dugo su u procesu, nadamo se da će biti uspešni na evropskom prvenstvu, imamo i Balkanijadu od 2. do 6. u Gorničkoj Banji, to nam je posljednji test pred evropskom. Pionirska reprezentacija, oni mora da budu, što bi se reklo, zagovornici početka, jer u gradu ima dosta odbojkašica, u kraju ima dosta odbojkašica, tako da odbojkaških klubova, tako da se nadam da će to biti onako neki motiv za sve mlade odbojkašice da vide kako to izgledaju šta je ostalim, jer kad vidite Tijanu Bošković, Brankicu Mihajlović, Maju Gnjenović, mislite da je to tamo daleko i da je to tako daleko i da su to neki vanzemaljci, stvarno one i jesu vanzemaljci na terenu, ali kako se zove, ovo je prilika da vide svoje drugarice svog godišta približno sebi, da vide kako to oni izgledaju, tako da ovom prilikom ako mogu pozovem slobodno sve odbojkašice koje su trenutno u Trsteniku, a imaju vremena, mogu da posete trening, da dođu na trening i ujutru i uveče, to nije zabranjeno. Neću da kažem da su treninzi otvorenog tipa, ali nije zabranjeno za odbojkašice da to pogledaju, a mogu njih da nađu i u gradu, da ih zaustave, da ih pitaju, da jednostavno dođu do doma, da se druže sa njima, da vide kako to svidla, da sve što ih zanima, mi smo tu na popularizaciji odbojke. Direktor sportskog centra Trstenik Saša Krstić najavljuje pored ovog i niz drugih sportskih događaja u našem gradu tokom leta. Zahvaljujući kapacitetima smeštaja u novom domu učenika, od ove godine hala sportova preko leta više neće biti prazna. Evo sada su ovde, kao što ste rekli, odbojkašice pionirske reprezentacije Srbije. Po njihovom završetku priprema kreće i košarkaški kamp za pionire i pionirke. A posle njega, tamo sredinom avgusta, kreće još jedna grupa odbojkaša, odbojkašica, odnosno klubova iz Novog Sada. Što se tiče sportskog centra, mi ćemo se potruditi maksimalno da svim našim korisnicima, svim onima koji dolaze na pripreme, kampove i tako dalje, pružimo što više uslova za njihovo odvijanje njihovih treninga. Naše najmlađe reprezentativke boraviće u Trsteniku do kraja nedelje. Za to vreme, oni mladi ljudi koji vole odbojku i žele da vide kako ove devojke treniraju, mogu da posete Trsteničku halu sportova i pogledaju neki od njihovih treninga. Prema prognozi meteorologa, u ponedeljak će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i uslovima za lokalno obilne padavine i pojavu grada. Vetar slab do umeren, uglavnom severni. Jutarnja temperatura od 15 do 20, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.